Dok se nakon smjene reditelja Nikole Vukčevića i savjeta RTCG sjutra pred Skupštinskim administrativnim odborom očekuje rasprava i o razrješenju drugog člana Gorana Đurovića, a u plenumu konačan stav o smjeni Darka Ivanovića i savjeta za elektronske medije, iz Brisela stižu upozorenja. Komesar za proširenje Unije Johannes Hahn pisao je prvom čovjeku vlade Dušku Markoviću da problemi u javnom servisu zabrinjavaju Uniju. Opoziciju raduje što, kako kažu, Brisel konačno prestaje da žmuri na probleme u Crnoj Gori, posebno u oblasti vladavine prava. Ovo pismo znači mnogo u tom smislu, posebno što je to, kao što rekoh, prvi put da na ovako jedan eksplicitan način se šalje poruka najvišem rukovodstvu Crne Gore da stvari više ne bi trebale da idu onim uhodanim putem kako su do sada išli. Počinje obračun čak i sa Evropljanima, čak i sa međunarodnom zajednicom. I druga poruka jeste da je DPS konačno skinuo masku proevropske partije i dakle da on sada i formalno više ne ispunjava ono što bi trebalo da budu elementarni demokratski standardi. U DPS-u danas nismo mogli da dobijemo komentar na ovu temu. Potpredsjednik vlade Milutin Simović uputio nas je na nekog drugog iz vladajuće partije, a onda su to uradili i poslanici Miodrag Radunović, Marta Šćepanović i Obrad Stanišić, koje smo zaustavili u skupštinskom holu. Opozicija, sa druge strane, nema dilemu da politički pritisak DPS-a na javni servis može uticati na dinamiku evropskog puta Crne Gore i usporiti napredak u poglavljima 23 i 24. Problem je što to vlast ne interesuje. Njih ne interesuje evropske integracije, to je jedna ogromna zabluda. Njih ne interesuje napredak i transformacija društva, njih interesuje očuvanje vlasti. Pismo Johannesa Hahna ne mislim da će previše da zastraši čelnike DPS-a i da će oni da nastave čistku. Ukoliko Đukanović nastavi sa terorom nad javnim servisom, ukoliko bude nastavio da se oglušava od zahtjeve međunarodne zajednice, da će to Crnu Goru itekako usporiti ka evropskom putu. Dakle, ponavljamo da je u posljednje vrijeme slao disonantne tonove, da je Evropsku uniju nazivao raznoraznim imenima i nas ne bi čudilo da on u narednom periodu mijenja kurs spoljne politike. Crna Gora pod rukovodstvom DPS-a ne može da zatvori poglavlje 23 i 24, to je potpuno jasno. SDP će zbog dešavanja u javnom servisu od opozicionih kolega tražiti da se zajedničkim pismom obrate evropskom komesaru Hahnu, jer je, kako kažu, udar na javni servis i Agenciju za elektronske medije čin ogoljenog nasilja nad pravnom državom. U međuvremenu iz DF-a poručuju da u parlamentu neće davati kvorum nikakvim odlukama DPS-a, pa zato neće biti u plenumu kada se bude glasalo o članovima savjeta. Naravno da je ovo partijska akcija DPS-a i opet naravno da DF neće u njoj učestvovati. Liberalna partija najavljuje da neće napustiti plenum, ali nagovještava da neće glasati za smjene članova savjeta, sugerišući da one nijesu dobre i da ne doprinose jačanju institucija. Liberalna partija bila je i protiv smjene Vukčevića kao i poslanik Gencin Imambegu, što ne utiče na ishod u plenumu jer se odluke o razrješenju članova savjeta donose prostom većinom.